Karcinom jednjaka vrlo je značajan i u dijagnostici i u terapiju, naročito kada je riječ o hiruškom tretmanu. Tretman ovog oboljenja zahtjeva veliko znanje, stručnost, tehnološku opremljenost i kompetentan tim stručnjaka, što njegovo liječenje čini izuzetno složenim i zahtjevnim. Današnji simpozij prilika je za razmjenu iskustava upravo timova stručnjaka iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i kolega sa Kliničkog bolničkog centra u Zagrebu. Današnji gosti su respektabilni gastroenterolozi, onkolozi, hirurzi, anesteziolozi, ljekari koji trebaju biti uključeni u timove koji radi na liječenju ove vrste karcinoma. To će biti jedan dobar uvod da se ostvari jedna dobra suradnja između Tuzlanskog univerzitetskog centra i Zagrebačkog kliničkog bolničkog centra, koja će trajati i dalje kako bi se stručnjaci iz Tuzle mogli na još bolji način osposobiti da preuzmu tu jednu vrlo zahtjevnu granu kirurgije. Kada je riječ o hiruškom tretmanu liječenja karcinoma jednjaka, Univerzitetski klinički centar Tuzla je najbolji u Bosni i Hercegovini. Postoje ambicije da se nivo rada u hirurgiji podigne na viši nivo i da Tuzla dobije značajno mjesto kao regionalni centar za hirurgiju jednjaka. No, uprkos tome, usvajanjem novih znanja, primjenom novih metoda u liječenju karcinoma jednjaka, potrebno je još više unaprijediti dosadašnji rad koji je zasigurno respektabilan. Cilj nama jeste da u Bosni i Hercegovini postanemo lider u ovoj patologiji, koja inače u Bosni i Hercegovini ne radi se onim kapacitetom koliko bi bolja dijagnostika, bolji pristup, bolja selekcija pacijenata i dozvolila. Podaci govore da je u svijetu, ali i kod nas, povećan broj ove vrste oboljenja uzrokovani savremenim načinom života, stresom, nekvalitetnom prehranom, konzumiranjem alkohola i cigareta i drugim uzročnicima. Rana dijagnostika i rano otkrivanje najbolji su put ka izlječenju.